I jutro su izvršitelji u pogon Kuglična vretena ušli uz asistenciju policije. Radnici koji su nastavili proizvodnju nakon obavljenog izvršenja započeli su iznošenje opreme i to će u narednom periodu biti sprovođeno u prisustvu izvršitelja, svakog dana od izuta do 14 sati. Proces je takav da će oni nama ujutru da otvore halu, da mi to radimo, iznosimo i proizvedemo, odnosno završimo ovu proizvodnju što imamo. Kada započeta proizvodnja bude završena, ako se stigne i ono što je ugovoreno za namensku industriju, u šta radnici sumljaju s obzirom na pritisak, kako kažu, koji se na njih vrši, sledi iznošenje mašina. Mašine ćemo, jer smo prinuđeni to da radimo, prebaciti u susednu halu koja je ostala naša. Koliko očekujete da će trajati to prestanje? Pa jedno mjesec dana minimalno u principu, jer nije to tako jednostavno. To mi sami ne možemo da uradimo, znači moramo dovesti nekog ko to može sa viljuškarima i ostalim da to nosi. Jer to su mašine preko 10 tona teške, tako da to treba pažljivo iznositi. Prema rečima predsjednika industrijskog sindikata, rukovodstvo fabrike je obavestilo Ministarstvo odbrane da je prekinuta proizvodnja zbog čega ne mogu da se ispune ugovorene obaveze. Dodaje da se od nadležnih prethodnih dana tražilo i odlaganje izvršenja dok se posao za poslovne partnere ne završi. Mi ćemo nastaviti pravnu borbu. Ostale su nam pravna sredstva da dokažemo da postoji osnovna sumnja da se ovdje radi o korupciji i kriminalu i očekujemo reakciju tužilaštva u vezi naših podnetih prijava. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović je rekao da se gradska uprava bori za sve radnike, ne samo za zaposlene u fabrici reznog alata, a to će i nastaviti. Posebno je lokalna samouprava bila zainteresovana da se problem u fabrici reši na najbolji mogući način. Podseća da je samo on imao više od 30 sastanaka ovim povodom u Čačku ili u resornom ministarstvu. Učinili smo sve i vlada, posebno ministarstvo privrede, da se fabrika reznog alata ne zaustavi, da ima svoju proizvodnju, naravno ministarstvo odbrane, i da ima svoj kakav takav tok i dinamiku. Nemam saznanja da će se zaustaviti proizvodnja vezano ono što je najvažnije, a to je za odbrambenu industriju. Inače, vlasnik dela pogona Kuglična vretena ni danas se nije pojavio. Zaposleni ne veruju da će on uopšte dolaziti i ističu ne znaju kako će objekat koristiti kada su radnici tu, usput naglašavajući da je plac zajednički.